Koalicija SPS Jedinstvena Srbija u Kruševcu 12. marta Gradskoj izbornoj komisiji predala je listu pod nazivom Ivica Dačić SPS Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma za lokalne izbore zakazane za 21. jun. Ova lista zauzeće broj 2 na glasačkom listiću, a na njoj se nalazi 70 kandidata za odbornike u lokalnoj skupštini različitih profila. Nosilac liste SPS Jedinstvena Srbija u Kruševcu je Marko Milojević iz Socijalističke partije Srbije. Na listi za Republički parlament za narodne poslanike SPS Jedinstvena Srbija sa teritorije Rasinskog okruga nalaze se Siniša Maksimović, Milutin Tasić i Dragan Lazić. Predizborna kampanja ove koalicije bazira se na sumiranju rezultata, ali i planovima za naredni period. Socijalisti Kruševca su zadovoljni sveukupnim razvojem Kruševca. Naš grad poslednjih nekoliko godina gotovo da ne može da se prepozna. Oni ljudi koji su u Kruševac dolazili pre 2012. godine i dođu ovih dana, prosto ne mogu da veruju da je Kruševac ovoliko napredovao. Mi imamo zadatak da radimo u interesu građana, da naš grad bude lepši, da naš grad bude još otvoreniji, da naš grad zapošljava još više ljudi i mi kao koalicioni partneri Srpske napredne stranke želimo da damo pun doprinos razvoju Kruševca. U sredu 17. juna u 19. časova u centru Kruševca građanima će se obratiti lideri SPS-a i Jedinstvene Srbije Ivica Dačić i Dragan Marković Palma. Naš predsjednik Ivica Dačić nam je poručio da moramo stalno da budemo sa građanima i mi smo svakodnevno u kontaktu sa našim ljudima. Hoćemo da oslušnemo šta to oni predlažu, što treba da uradimo u budućem periodu, šta smo dobro uradili, šta možda nismo dobro uradili. Tako da smo vrlo zadovoljni, osluškujemo naše građane koji kažu da će ova koalicija dobiti njihovu podršku. Najvažniji događaj u Kruševcu će biti 17. juna u 19. časova dolazi naš lider Ivica Dačić i Dragan Marković Palma. Oni će se okupljenim građanima obratiti na platou Doma sindikata i želim da ovu priliku iskoristim da pozovem sve naše građane da 17. juna u 19. časova dođu na plato ispred Doma sindikata.